الله والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Braćo, moja draga, uvaženi sestre, vjerujem da se sjećate da smo u prvom našem druženju govorili i da će to biti, ako Bog da, srž našeg današnjeg druženja. Šta je tu razlog, zašto ljudi ne prakticiraju ono što znaju? Govorili smo o imanu, govorili smo o pokazateljima slabosti imana, govorili smo o bitnosti srca, o srčanim ibadetima. Sada ćemo, ako Bog da, praktično spomenuti tri, po meni, veoma bitna srčana ibadeta, čisto kao malo primjer, a nakon toga, ako Bog da, sve to zaokružiti i govoriti kako i na koji način jačati iman, kako i na koji način jačati te srčane ibadete za koje smo rekli da su veoma, veoma bitni. Pa evo, počet ćemo od jednog, po meni, veoma, veoma interesantnog i bitnog ibadeta, koje Arapi nazivaju el muraqabe, neprestana svijest Allaha dželešanuhu. Pogledajte samo, ajde da kažemo, mjesta, primjere gdje nam je to potrebno, s druge strane gdje se manifestuje ovaj ibadet. Ako uzmemo glavni razlog zašto ljudi čini grijeh, zapamte ovo danas. Rekli smo da je svakako jedan od glavnih razloga zašto ljudi čine grijehe slabost imana. To je direktno povezano sa slabošću njegove konekcije, sa slabošću mreži, da ga Allah Dželešanuhu neprestano vidi. Ja sam to dosta puta navodio kroz predavanja, ali želim da vam ponovo samo to približimo. Zamisli da pored sebe imaš osobu koja je tvoj neki autoritet, tvoj otac, tvoja majka, tvoj daija, tvoj efendija, tvoj prijatelj, da li bi u tom momentu mogu uključiti, ne daj Bože, da gledaš nešto što je zabranjeno, evo rećemo porno ili tako dalje? Ne bi, zato što se stidiš. Zato što je tvoja svijest, vidim, vidjet će me. E, zamislite kakav je odnos onda insana koji se kao osami čini grijehe. Gdje je njegova svijest tada da ga Allah Dželešanuhu neprestano vidi? Gdje je njegova svijest da meleci to zapisuju? Znači, on ako kaže ja imam svijest, a njegova svijest je toliko tanka, toliko oslabila da ga nije spriječila. Ako bi ga spriječilo to što sjedi pored njega efendija, daija, mama, babo, to ga spriječilo, a to da ga Allah Dželešanuhu neprestano vidi nije ga spriječilo. Znači, njegov taj osjećaj je toliko slab. Ona mreža, znate ono kad ste negdje u mobitelu, pa ona jedna crtica, ja ufatim, zove te, prekida, pa deponu, to je. Znači, u njega prekida. Pa nam je, znači, prilikom činjenja grijeha veoma bitno ovo svojstvo, jačanje svojstva Allahovog neprestanog nadzora nad nama. Isto tako, prilikom činjenja nepravdi. Pazite, nepravda je širok pojam, od svjetske nepravdi, pa do državne nepravdi, do lokalne nepravdi, do poročne nepravdi. Ali većinom sva nepravda ima zajednički moment da ljudi u tom momentu nisu svjesni Allahovog nadzora. Isto tako, prevara, pronevjera. Imate ljudi, daš mu, pronevjeri, prevari. Šta je problem? Problem je što on u tom momentu kad vara, kad je pronevjerio, konekcija, svijest o Allahu je slaba. To ga nije spriječilo da to ne uradi. Glavnom, islamski učenjaci kada govore šta je to ta veliki islamski ibadet el muraqaba, kažu to je kontinuirana svijest i ubjeđenje. Moraju biti dvije stvari. Kontinuirana svijest i ubjeđenje da te Allah vidi i da zna tvoje i unutarnje i vanjske postupke. Ovo kad naučimo, naučili smo sve živo. Da vjerujemo i da smo ubijeđeni, da smo spoznani i da smo ubijeđeni. Da nas Allah neprestano vidi, da čuje i ono što je u srcima i ono što je u vanjštini. Pa smo vidjeli malo prije kad dođe onaj brat, e, gdje si brate, šta ima, a kad se okreneš, kako li on to zaradio? Paša, dragi moj, znači, ti u tom momentu dobro, onog momenta kad si malo tapšao malo prije onog brata,
Pa zna li Allah da je u tom srcu da ti, da ti zavida njemu? Zna. Pa što će ti onda zavisiti? Možeš sakriti od insana, ali ne možeš sakriti od Allaha dželešanu. Pa nam je bitna ta spoznaja i ubjeđenje. Ok, spoznali smo kroz dokaze, kroz ajete, kroz hadise, spoznali smo. Ali smo li ubjeđeni u to? Treba to ubjeđenost da nas ona spriječi od činjenja onoga što nije dobro. Evo samo nekoliko argumenata koji će kod nas trebaju, trebali li da kod nas pobude tu svijest. Kaže Allah dželešanu, inna Allahe kana ala kulli shay'in shahida. Doista je Allah šehid, svjedok svemu. Gdje god da si, šta god da si, u danu, u noći, u zemlji, u avionu, Allah je svjedok svemu. Isto tako, wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah sve zna. I na koliko mjesta u Kur'anu imate? Allah sve zna. Zna šta je u našim grudima. Zna šta govorimo. Zna šta činimo. Sve zna. Kaže Allah dželešanu, innehu bi kulli shay'in basir. Allah sve vidi. Allah sve vidi. Znači, Allah je svemu svjedok. Allah sve zna. Allah sve vidi. Allah sve čuje. وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ رَقِيبًا. Doista, to je ta riječ, raqib, muraqabe. Doista Allah sve nadzire. Zamislite kad bi insan ovim ajetima pristupio tako, da živi po ovim ajetima. Zašto je Kur'an objavljen? Mi dosta puta odlazimo od osnovne tačke u životu. Zašto je Kur'an objavljen? Objavljen je da našu dušu odgaja. Ovi ajeti, zašto su oni objavljeni u Kur'anu? Objavljen je da odgoje našu dušu, da nam se ojača toliko svijest. Zato kaže Božji poslanik, kad mu je došao Džibril, kaže šta je to islam? Islam je da klanjaš, da zekija, da postiš, da ideš na hač. Šta je to iman? Da vjeruješ u Allaha, u meleke, u knjige, u sudnji dan šest. Okay. Šta je to ihsan? Islam možete zamisliti ovako kao piramida. Pa najširi njen dole dio je islam i vanština. Pa gore uži dio je iman. Ono što ne vidim. I ihsan je vrh. Šta je ihsan? En ta'abud Allaha ka enneke tarah. Fa in lem tekun tarahu fa innehu yarak. Ihsan je da dođeš na stepen, kaže, da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe doista vidi. Kad god si uživ, gdje god da kreneš, ovo je. Imaš li ovaj osjećaj? Neprestano, kontinuirano. Ako imaš, hvala Allah, došao si do vrha, islam, nema dalje. Da u svakom svom koraku hoćeš koračit, mene Allah vidi. Allah zna šta ja sad radim. Islam puno pažnje posvećuje ovom svojstvu, takozvanom srčanom ibadetu muratabi, neprestana svijest da nas Allah vidi. Pa ćete vidjeti u Koranu, a to će biti jedan od ovih ibadeta koji ćemo kratko obratiti danas, da Islam naređuje bogobojaznost. Bogobojaznost nije ništa drugo do murakaba. Čovjek koji se boji Boga, zašto se boji Boga? Zato što ga uzvišeni Allah neprestano vidi. A vidjet ćete tamo, čak imate na bosanskom jeziku prevedeno i dobro je me asociralo, znači o srčanim ibadetima imate knjigu koju je napisao Šeha Hajrudin Ahmetović. To je jedna fascinantno dobra knjiga. Moj savjet, jedna od najprvih knjiga koju čovjek treba čitati jeste ova knjiga. Djela srca. Nama trebaju ta djela da čovjek odgoji svoje srce. Ja vjerujte, možda će se neko na mene i naljuti, možda me neće razumjeti. Puno mi je draži čovjek koji ulazi u islam, ali ga vidim, ulazi studiozno. Uči Kur'an, uči hadise, uči knjige koje govori o srcu, spoznaje Allah, nego čovjek koji danas došao odmah sutra, može nikako da nategni bradom, bude sutra dopupka brada. Odmah sutra skrati nogavice, pusti bradu, misvak i evo me musliman. Paša, to kako god si danas rastego, sutra to možeš zategnuti. Zato što nisi sazrio. Ovo nam treba, trebaju nam knjige koje govori o Allahu. Knjiga od Sanela Ramića koja govori o komentaru Allahovih lijepih imena i svojstava. Da odgojimo dušu kroz Allahova imena.
Pa znači vidjet ćete da, da znači ima jedna i knjižica prevedena od Šeha Usejmina Plodovi bogobojaznosti. Na osnovu samo kuranskih dokaza i hadisa Božijeg poslanika kakve koristi Allah Dželšanu obećaje na dunjalku i na ahiretu ljudima koji imaju se bogobojaznost. A bogobojaznost, rekli smo, nije ništa do neprestana svijest uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako, znači kako Islam gleda na ovo svojstvo, jeste činjenica da se non stop kroz Kur'an provlači Allah sve vidi, Allah sve čuje. Allah sve vidi, Allah sve čuje. Zašto je nama interesantno da znamo da Allah sve vidi, Allah sve čuje? Allah vidi tvoje postupke robe. Allah čuje tvoje riječi. Preispituj se. Jednog dana će se to čitati. Jednog dana ćeš polagati za to račun. Onaj čovjek kad nekog prevari, onaj čovjek kad čini grijeh, da li on u tom momentu svjestan da će on to na sudnjem danu čitati? Možda je svjestan, on kaže, svjestan, još sam svjestan. Ali istinski jesi li svjestan? Znači čovjeku uključiš rednu, si svjestan da je vruće? Jesam, hajde stavi ruku, ovo prži. Stavi. E to je, ako si svjestan da te Allah vidi, onda znači svjestan da će sutra pred čovječanstvom stajati i čitati svoju knjigu. Ne znam da ti danas neko kaže, hajde gospodine, ti ćeš sad izići i pročitat ćeš nam svoju knjigu Heftu dana šta si zadnji radio. Kako bi se mi ponašali? Kaj sad čuje, evo danas je subota, sljedeće subote ćeš uvijek tad pred mešćin i pred ljudima ćeš čitat svoju knjigu. Kako bi se tada ponašao? Ali moraš sve pročitat paš. Sestro, hadis dana. Žurim, evo ide mi muž. Da li bi se dopisivali mi sa sestricama? Valja, doći ovdje pred džemat, pročitaj šta si radio. Drpio sam onomi, slago sam onomi, spetljio sam onomi, uradio sam, potpisao sam kamatni, gledao sam filmove i ti dojiš ovdje ko laf, ono fino, ko paun. Pregledao sam toliko serija, braćo moja draga. U toku hefte kad tebi šeitan došao, hajba paša seriju pregledaj. Pa bi ja gledao paša, bi 100%. Ali valja u subotu stat pred džemat čitat. Valja stat na sudnji dan. Završeno. U islamu je sve tako jednostavno. Sve tako jednostavno. Što god nisi željan i spreman čitat na sudnji dan pred čovječanstvom, nemoj danas to upisivati. Jer ti imaš slobodnu volju. Alhamdulillah, pa nas Allah Dželešanu nije stvorio ko robote. Imaš slobodnu volju. Upisuj svoju knjigu šta ti hoćeš da se tamo nađe. Isto tako, islam nikako ne podržava grijehe. Nikako. Ali imate dvije vrste grijeha. Imate javni, imate tajni. I obo dvoji su problematični. Ali svaki od njih je posebno problematičan. Javni grijesi su problematični zašto? Zato što druge podstiču da ih čini. Imate prenešeno Selefa da su rekli, kaže, da Allah nije spomenuo Lut u narodu Kur'anu, nama ne bi palo na pamet da može biti grijeh taj što je radio Lut u narodu. Što znači, kad ti nešto vidiš da drugi radi, imaš stvari koje ti ne možda ni uradio. Ali, odeš na YouTube, kako izvršiti samoubistvo, i on ti tamo pokaže, ti je planirao ono ubicu, ali ne znaš kako bi. U tamo ima 101 način kako da se ubiješ. Aj, pa razriješili ste me briga, ljudi, stvarno ja nisam znao kako ću, ovo mi je sad stvarno rahatlo. Znači, insan nije znao za određene grijehe, ali vidi neko radi taj grijeh, idem i ja. Pa u islamu javni grijesi su problematični. Božji poslanik kaže, svi će sljedbenici mog umeta u džennet osim muđahirun, oni koji javno to radi. I nažalost danas imate jedan problem, čovjek, ovo ću vam isto danas reći, danas smo rekli jednu stvar, ako popustiš u vjeri, nemoj dva grijeha uraditi. Ako ne možeš priznat svoju grešku, nemoj druge smatrati i prozivati. Drugu stvar koju danas trebate dobro zapamti, ako već uradiš grijeh, nemoj se sa njim falit. Danas je došlo vrijeme da čovjek uradi grijeh i Allah ga prekrio. Ne zna niko da si ti, paz, ne može instant znat. Otišao frajer neđe, evo rećemo u diskoteku, otišao je u nargilu, shop, bar i uslika si posliješ na Facebook. Nemoj se makar falit svojim grijehom. Jer se opasne. Znači, kazne prijatelje se onima koji se fali svojim grijesima. Ok, to je jedna vrsta grijeha. Druga vrsta grijeha su tajni grijesi. Oni su problematični zbog čega? Gotovo sad nas ljudi nas ne vidi, isključili smo tu verziju. Ali oni su pokazatelj slabosti našeg imana.
Zato je došao Božji poslanik, kaže jedne prilike ashabima, doće ljudi na sudnji dan sa djelima velika kao brda Tihami. Brda, brda, ogromna djela. Sve će i, kaže Allah, u prašinu pretvoriti. Ništa, ne pika se. Kaže Allahu poslaniče, zašto? Da nam reci šta je problem, da se čuvamo toga, da sačuvamo ta svoja djela. Kaže, to su ljudi koji kada bi se osamili sa Allahovim granicama, sam, nema nikog, tada bi kršili. U društvu, selam mali brate, alik selam, elhamdulillah, irhamukellah, zaklaher, evo malo mirisa, evo misvak, ma to je ti rekao, ashab, džennet, ovaj ode u džennet. Dođe kući, zaključaj vrata, spusti roletne, konektuj se i idemo. Tako da insan treba da se pazi toga. Isto tako, zbog ovog svojstva, te takozvani muraqabi, čovjek može posebne stepene u islamu, odnosno u džennetu dobiti. Onaj hadis sedmorica ljudi, o tome smo nekad držali kompletne dersove i ne bih želio, ode mi vrijeme, nikako ne idem po planu. Sedam kategorija što će biti u hladu na sudnjem dan kad ima drugog hlada, za njih kažu učenjaci. Jedino svojstvo koje okuplja svih sedam kategorija jeste ovo. Da svih sedam kategorija su imali ovo svojstvo pri sebi, neprestani nadzor uzvišenog Allaha Đelešanu. Sedam kategorija ljudi koji će biti u hladu, taj hadis imate u Buhari i Muslimu i ima predavanja o tome. Kaže, sedam kategorija, kad su ulema pokušala da dođe, da dokući, šta je to zajedničko svojstvo, zašto je ovih sedam kategorija dobilo taj stepen? Zbog svojstva, jer su imali neprestano Allahov nadzor na umu. To je bio jedan srčani ibadet. Muraqaba, braćo moja, ona se ne manifestuje da čovjek kaže, ja sam svjestan da me Allah vidi. To se ne govori riječima. To je srčani ibadet. Kad hoćeš uraditi grije, vidjeli ste vi sad većinom, vjerujem većinom da ste na tom stepenu da vozite malo modernije auta, da imate ni senzore. To je. Ideš u rikvercanu, viće, tu, pa, a ti sve bliže, šta on radi? Halo, odeš topke, polupat ćeš tamo i komšino auto i svoje auto. To je muraqabe, srce. Počne grije, a ono sam počne lupat. Tu, halo, kud ideš? Odeš prema džehennemu. Allahu poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, kada osvane insan, svi organi govore jeziku. Svi organi govore jeziku. Čuvaj se, kaže, dobro, ako ti budeš pravilan, i mi ćemo biti pravilni. Ti skreneš, i mi ćemo skrenuti. U smislu, čuvaj se šta lupaš. Ako ti budeš lupo, pa bude valjalo gorit sutra, mi ćemo gorit zbog tebe. Tako i senzor javlja. Halo, prolupat ćeš, ode što, ode tvoje auto, hajde, lupaj se u ogradu. Ode komšinu auto. Trebaju nam senzori imana. Pa je mjesto ovih ibadeta srce, ne vidi se. Ali ono dolazi do izražaja kad ti je potrebno. Treba u rad grijeh, šetan zove kanđija. Dodaj, javila se ova hurija dženecka da ti bude frendica. Hoćeš kliknit, a srce otuda. Ne idi, srušit će ti ta brak. Estakfirullah, tubu i lijek, banuješ i odeš, krisniš tri puta. To je muraqaba, ono što tebe spriječi, ono što se upali kad kreneš u grije. Nakon toga drugi ibadet, ja želim sam nakon malo praktično, nekoliko ibadeta da prijeđemo konkretno kako se ti ibadeti jačaju. Iskrenost. Vjerujte, kad bi samo mogli govoriti koliko nam danas iskrenosti treba. Koliko nam iskrenost u svemu treba. Iskrenost prema Allahu. Ma toga nam treba. To, nažalost, ja sam neku noć govorio na jednom predavanju. Mi danas ljude molimo da uradi ibadet kako god sklijepa i sam da ga uradi. De Bože, počeli klanjati bilo kako. Selef nije imao taj problem. Kod Selefa nije bio problem da uradi ibadet. Kod njih je bio ibadet kad ga uradi, zbog koga sam ga uradio. Kod njih je najveći bio bela ihlas. U nas, mi ne radimo ibadet nikak, ali u nas je čisto srce. U njih nije bio problem uraditi ibadet. U njih je problem srce. Mi smo daleko od tog ibadeta. Da čovjek kontroliše srce. Pa smo rekli, da je ovaj ibadet uvjet da bi djelo bilo primljeno.
Kad ne bi bilo ihlas, iskrenost, nijet, kada ne bi imao drugu specifičnost, im ovu, to je dovoljno. Hoćeš da ti kod Allaha bude primljeno tijelo, a svima nam je to cilj, prvenstveno mora biti iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Sjetite se onog događaja, koliko nam danas ta iskrenost treba, rekao sam, u odnosu prema Allahu. Koliko nam treba u odnosu prema suprugama i supruga prema mužu. Ja znam da sam vam dosadio, ali vjerujte koliko nas ljudi bombarduju problemima porodičnim. Porodice gori, obostrano. Žene pravi probleme muževima, muževi ženama. Allah im samo tu nedostaje iskrenosti. Evo, navest ćemo onaj famozni primjer. Allah, znate koliko se stara nazove i kaže, muž sjedi po cijelu, on spava, vako spava s mobitama. Allah mi, pri par dana žena kaže, muž vako spava. Ne smije on, zato što on zna koliko tu ima harama. On njega kaže, Allah mi vako spava i sam kreneš u isto djetetu cucu izvući. Nema, pa što njemu potegneš mobitel. Jel to vrijeme za noćni namaz? Ne diraj mi mobitel, novčanik mu izvučeš, ništa. Bubreg, operišeš, izvučeš bubreg, ništa, mako se nije. Ali kreneš mobitel izvući. Zato što? On zna koliko je tu harama. On njega čuva, nema teorije da ga može uzeti. I koliko, Allah mi se, sad kad čovjek sjedi, kad ležimo mi, kaže u bračnom krevetu, i on se kad leži pored mene i višešenstvo ganja, hoće se ženi. Paša, ja bi tebi njega gurnuo vaku, ne vaku, vaku u ustav mu ga gurnuo. Bi li volio da tvoja čerka leži pored tvog zeta i on se tako dopisuje, traži lav drugu ženu u postelji sa svojom suprugom? Ihlas, sam nam treba iskrenost. Bi li, brate, ti volio da neko radi tako tvojoj čerci? Ok, bi li volio da tvoja žena se tako dopisuje s nekim drugom? Oh, lav, lave. Hoćeš se ženit, lave. U nas, svi koji se žene u 98% slučajeva drugu ženu, sve su to jetimi, nemaju babi, nemaju mamije, sve je to bez staratelja, nema svadbe. Svi kad čuo žena, svadba, druga žena. Ja čuo sam za jednu životu. Niti je ko vjenčao, niti ima staratelja, niti ima svjedoka, niti ima mehra, niti ima... Upoznaje se 3 godine. Ja, rab, ko da praviš satelit, ideš na planet 3 godine, treba da upoznaš ženu. Upoznaješ 100 žena u isto vrijeme. Fali samo Allah mi rješenje i iskrenost. Iskrenost. Boli li te to, kakav je osjećaj te ženi sad? Samo to. I obrnuto. Muž odi cijeli dan, ganja bauštelu i njegova se žena dopisuje s drugim tamo. Čovjek kaže, požurjeno ide. Čovjek parkira dole auto, ajde, čujemo se. Ćao, čao, pa idemo poslije. Jarab. Allah ti se, gdje je tu iskrenost? Kako se može sutra tu mužu nasmijati? On dođe, jadni pokiso, mistrija ga isjerla, a ti pod dojmom dopisivala se sa voljenim. Joj, kad će zaspati, sam da se konektujem ponovno. Allah, koji je to munafiklu? Koji je to licemjerstvo? Gdje je tu iskrenost? Nema, vala iskrenost. I tako počni uzduži poprično svemu. Radiš za gazdu, hoćeš mu slagat, hoćeš mu prevar, hoćeš ovo. Gdje je iskrenost tu? Imaš brata muslimana. Preziriješ, zavidan, ovo. Gdje je iskrenost? Brate, imaš nešto, nešto mi reći? Brate, draga, Allah te nagradio, 1, 2, 3, 4, trebam ti nešto reći. Mi smo, ne vrijeđajući, ali evo nešto da reknem, u redu ono što bi rekao, nemaš hrabrosti ko žena, nosi, treba dimije da insan obuče. Pred insanom, gdje si, brate, šta ima okrenuti leđa, la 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 la. Budi, brate, faca, budi muško, čovjeku reci u oči. Dođu braća, še, gdje si, še, šta ima, še, tamo vam, še, okreni se. Pesća, kaj prešaš dva predavanja, kaj prevaziđeš ga, sad dva predavanja. Reci meni, da te ja upitam sam, Allah, svevišnji, gdje bi smilu prouči, nećeš fatih uđi. Sam ti rekli, bi smilu prouči. Ši, gdje si, ši, gdje da se uslikamo? Što si licemjeran? U životu sam se riješi licemjerstva. Allah će živjet najveću dunjalučku sreću. Sam se riješi licemjerstva. Budi bolan iskren. Nekad iskrenost boli, ali budi iskren. Pa ova iskrenost, ona je gdje? U srcu. Jusuf alejhi selatu vesselam.
Vi znate njegov događaj, ko ne zna nek pročita suru Jusuf. Jusuf alejhi selam je bio kod svojih roditelja, pa ga njegova braća iz zavisti prema njemu bacila u bunar, pa došla jedna karavana, uzela ga iz bunara, odvela ga u Egipat i prodali ga. Rob. Daleko. Allahov poslanik kaže, vjerodostojno hadisu, Jusuf alejhi selam je dobio pola dunjalučke ljepoti. Jusuf tako lijep, tako daleko, rob, žena od njegovog gazde, zatvorila, kaže Allah dž.š. u Kur'anu, وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ. Dobro, galeka, ovdje znači imate teštid na sredini ovog glagola, što znači zapečatila, zatvorila, nema teorije da neko bahni. Žena gazdina, ugledna, lijepa, ona njega zove, ne zove on nju, ona njega zove. On rob, nije on rob, ali se tada smatrao ko rob. Daleko od roditelja, izuzetno lijep, neoženjen. Danas stare kvrge se upalile. Hajde se upali, omlad na 18 godina, znam šta je ovo, me upalio se jadnik, u njega krv gore, ne smije hidžamu ni raditi, da ne uprošči gore plafon. Ali stare kvrge, Allah, ima 20 godina braka, on svaki dan iđe neke nalaze, ganja, druga, koja druga, bolan. Allah te uputio, napravi put. Jedini sunet koji postoji u nas na planeti je druga žena. I da bi postigli taj sunet, 160 grijeha počinimo. Allahom sve išto. Kaže, meni jedna sestra nedavno kontaktira, ba reko, reci nešto mužu, da sam mu ja rekao, kaže, on tebe ne broji kaj ti se, kaj boriš cijelo vrijeme protiv više ženstva. Valaj se, ne bi se boriti protiv više ženstva. Ali o ženi se budi faca, o ženi se koštujci, prvo ženu, ženi i drugu tako. Ne može tako. Pa Jusuf alejhi salatu vesselam, Allah dželešanu kaže: "Innehu kana min ibadina al-mukhlisin", a u rivajetu mukhlasin. On je bio od naših iskrenih robova. Pa ga Allah u tom teškom momentu. Nas ne trebaš zaključavati, nas ne trebaš zvat, mi letimo. Koliko čuko kad isplazi jezik, poleti za frendicama. Sestro, hadis dana, sestro, aje dana. Kako ga je Allah u teškim momentima sačuvao, zbog čega? Zbog njegove iskrenosti. Bio iskren prema Allahu, uletio u taj prostor, ta ga žena zatvorila, nije očekivao to. Tada dolazi do izraza šta? Iskrenost. Pa ga Allah sačuvao zato što je bio, i Allah jasno kaže, innahu min ibadina al-mukhlisin, bio je iskren, zato smo ga sačuvali. Hoće da te Allah sačuva u kriznim momentima. Vidio sam u trojicu ljudi u onoj pećini, onaj poznati hadis u Buhari i Muslimu, kad ih se zatvorila ona pećina. Nema izlaza više. Pa je svako od njih spomenuo jedno djelo koje je uradio iskreno radi Allaha. Sad da mi uletimo u neki brisani prostor i negdje uletimo u neku pećinu. Šta bi Allah smio reći, gospodara sam uradio rad tebe? A šta bi smio reći? Valla, ja ne znam, ja nijem jedno djelo za koje bi mogu reći, gospodaru, evo zbog ovog djela me spasi, ja ne znam šta bi rekao. Ili sam ja nešto najgori među vama, ili smo svi neđe isti. Kažeš, gospodar, ja to što sam uradio, ja sam to uradio rad tebe. Znam, to sam uradio rad tebe. Ihlas, iskrenost. Pa ćete vidjeti od pokazatelja iskrenosti da čovjek ne voli da sad je, gdje god si, jesi se označio. Nisi se označio na Facebooku, da nisi bio. Nisi bio na hađu, ako se nisi označio i na Arefatu, i na Kamenčićima, i na Muzdelifi, gdje god si, makio, označavaj se. Evo me, tu sam. Čovjek jednom rukom dovi, a jednom selfie gruha. I onda poslije mora u Photoshopu drugu ruku ubaciti. Jarabena. Aj čovjek hoće, ja mogu sad da čovjek voli da ima i pozadnu i za sebe usliku se pored Keabe. Oto ono, nije u ibadetu. Kod Keabe biti nisam u ibadetu. Ali čovjek stane, dovi i ovaj ga uslika i Arab. Nema još malo, daj malo, popršći me malo lukom da malo plaćim pa me uslika. Ima li šta, ima li ikako. Isto tako, Allah dželešan se u Kur'anu kune, la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsi lawame, kunim se danom kada će nastupiti sudnji dan i kunim se dušom koja kori sebe. Allah se kunje dušom koja sebe kori. Kad smo se mi zadnji put sami sebe korili? Kažeš, ku ti ideš, robe Boži? Halo, gdje ideš? Dokli? Dokad?
kad ćeš da sam sebe koriš, da sam sebe vagaš, trebao bi povećati bade, trebao bi određeni grijeh, trebao bi određene navike, trebao bi. Koriš sam sebe. Allah se tom dušom kuni zbog njene bitnosti. Što god u Kur'anu nađe, se Allah time zaklinje, to je bitno. Ti to razumio ili ne razumio? Neko će pročitati ovaj Kur'an, tako vam duši koja sebe kori, sada idemo dalje, šta kori, nema šta, ništa. To je duša koja ima ni senzore. Kori sama sebe. Uradio sam grijeh. Boži poslanik kaže, hoćeš da znaš šta je grijeh? Istefti kalbek. Pitaj svoje srce. Kad uradiš grijeh, koliko god grijeh sladak, ali tebe u srcu boli, grijeh je tu. Pa je to znači pokazatelj iskrenosti, kad čovjek ima dušu koja ga kori. Odnosno, sam sebe preispituje, sam sebe vraća i tako dalje. Isto tako, od pokazatelja da je insan iskren, jeste da prima savjet od drugih ljudi. Danas imate dvije kategorije ljudi. U smislu, može čovjek biti ili da te savjetuju ili da savjetuješ. Mi niti savjetujemo, niti nas savjetuju. Danas je se za ne postoji više institucija savjetovanja. Brate, ako sam iskren, meni je drago da me ti posavjetuješ. Zašto? Jer ti ukazuješ na nešto loše pri meni, što ja ako popravim, ja ću biti bolji. Misliš, čovjek kreneš, ti hoćeš krenuti i za Bosnu s autom. Čovjek dođe, brate, zar ne vidiš ovdje puklati guma? Šta bi ti rekao? Brate, Allah te nagradio, ja bi krenuo i dole bi u Bugarskoj rokla guma, pa ćeš vidjeti šta će ti biti dole. Ovako, ti si mi kazao, tako imamo mi puknuti guma po sebi koliko hoćeš. Brat musliman, insan ne vidi napuhan ko paun, ne vidi nikakve svoje mahane. Ali pusti drugim ljudima da ti tvoje mahane kažu, pa ćeš vidjeti koliko mahana imaš. Ali mi smo zatvorili vrata. Pa je pokazatelj čovjekovog ihlasa, iskrenosti, da ljudima otvori vrata. Ljudi, savjetujte me. Ljudi, kažite mi ako vidite pri meni neke loše navike. Isto tako od pokazatelja iskrenosti jeste da se čovjek boji da li će mu djelo biti primljeno. Uradio sam djelo. Selef je znao 6 mjeseci moliti Allaha poslije Ramazana da im ukabuli Ramazan. Mi ispostimo i gotova stvar, završeno. Gospodaru, primi ibadet, primi ibadet. To je pokazatelj iskrenosti. Dobro, vidim, imam koliko smo. Dobro. Treći ibadet, kratko ćemo ga samo rezimirano spomenuti, da bi prešli na ove načine, inšallah, mi ćemo to sve uklopiti. Rekli smo, muraqaba, srčani ibadet, neprestana svijest Allahovog nadzora. To nam je najpotrebnija stvar. Ihlas, naš odnos prema Allahu, iskrenost. Naš iskren odnos prema ljudima, prema supruzi, prema djeci, prema komšiji, prema bratu, prema poslodavcu i tako dalje. Treća stvar, a nju ćemo samo zbog njenih koristi, spominjati takvaluk i bogobojaznost. Kad islamski učenjaci, kad su htjeli da definišu definiciju bogobojaznosti, Omer radijallahu ta'ala u jedne prilike pituje o bogobojaznosti, pa mu kaže jedan ashab, Omer, jesi li ikad išao putem na kojim ima trnja? Prije se hodalo boso, imaš trnje na putu, kaže, jesam. Šta si, kaže, uradio, emirul mu'minin? Pa kaže, uzeo bi svoju odjeću, malo bi zagrnuo odjeću da vidim i gledam gdje ću stat. E, kaže, zake tuka, to je takvaluk. Da gdje god hoćeš koraciti u životu, znaš gdje staješ. Šta god hoćeš u životu raditi, nama se nerijetko desi. Napravimo velike životne korake i onda kad vidimo smo ubrljali, zovi nekog daju, zovi nekoga da ti pokuša malo spasiti što se može spasiti. Prije što hoćeš svaki korak u životu raditi, vidi šta to nosi u budućnosti za tebe. To je takvaluk. Pa kažu islamski učenjalci, takvaluk je činjenje onoga što je naređeno, makar to bili i vađibi ili mendubi, i ostavljanje onoga što je zabranjeno, makar to bili mekruhi ili bili harami. S ciljem da se između Allahove kazne i insana postavi zastor. To je cilj takvaluka. Mi znamo, braću moja draga, ćemo odgovarati na sudnjem danu. Pa da svojom pokornošću između vatre i azaba stavimo hidžab.
da nam vatra ne može doći. Zašto? Imamo nešto što smo radili što spriječava vatru. To je takvaluk jednom riječu. Ali pogledaj meni šta je interesantno. Nađite mi za neko djelo koje je vanština, puka vanština, da se ovolika nagrada obećaje za takvo djelo. Kakve se nagrade obećaju za bogobojaznost? Svakako u islamu. Što god je velika nagrada, znaj da to nije lako postići. Što god je velika nagrada, makar na izgled izgledalo lako, nije lako. I bogobojaznost, kolike su nagrade. Ali nemoj misli da je to lako. Prva nagrada, da budiš od ljudi koji voli Allah. Wallahi, da danas ništa ne naučimo, da danas samo ovo odemo kući, bogobojaznost je razlogom da mene Allah voli. Kad te Allah voli, je moguće te Allah kazni džehennemom? Nemoguće. Pa je velika stvar biti od onih koji voli Allah dželešanu. Ali hajde, budi bogobojazan. Hajde, budi iskren. Hajde, se čuvaj od grijeha i javno i tajno. Nije lako, Boga ne. Inna Allahe yuhibbul muttaqin, a Allah voli bogobojazan. Hoćeš, znači, da te Allah voli, a blago se onim koga Allah zavoli. Vidjeli ste u drugom hadisu kada je došlo, kad Allah nekog zavoli, to je Allah mi najveća blagodat. Dadnije mu da ga voli ljudi na zemlji. Vi vidite ovi sad neke bogataše, milioneri, milijarderi. On jadnik, znate kako on tijesnim životom živi. Telohranitelji, alarmi, nemaš svog života. A čovjek, kad je bogobojazan, kad mu Allah da ga ljudi voli, gdje god makni, idi, nema oraha nikakvi, ne trebaju mu nikakvi telohranitelji, slobodan, ne očekuje da će neko pokuca da se mora okrenut. Bogobojazan, završena stvar. Najveća blagodat koju možeš dobiti jeste da kad si bogobojazan, nemaš oraha u džepu. Neki dan sam pročitao onako jednu izjavu, ne prepisuje se nikom, ali kaže, najveća blagodat je govoriti istinu što ne moraš pamti šta govoriš. Paša, kad petljaš, moraš sve znaš šta si spetljao. Jer šta god si spetljao, poslijete ljudi kao je, Boga, nisi mi to rekao, a nisam, čekaj, malo zaboravio sam. Ovaj koji govori istinu, on će svakom istinu reći, on ne mora pamti šta je rekao. U mene tako i lijevo i desno. Tako i bogobojaznost. Paša, kad si bogobojazan, ideš kroz čašiju, ne bojiš da će neko zvizniti, da će neko zovni, da će neko zagalami, da će neko psova, da će neko uvrijediti, da će neko te prozvat. Ideš, paša, rahatlog živi. Ali kad si, onda je ukro, onda je prevario, onda je slago, onda je zamoto, onda je odmato. Ideš, paša, a lako se treseš. Nešto padne, dobro je, nije ništa. Paša, sve, ja se bune kule sajhati na lihim. Allah Džašan kaže munacima, kaže, oni svaki povijek misli da je na njih. Šta god nešto pukne, da nije po mene došlo. I čita život ko miš, samo hodaš ako. A nakon paša bogobojaza, ideš kroz baščarši, paša. Bez telohrantilja, vidio si Omera radijallahu anhu. Ošao ispod Medine, na prijedgrađe Medine, ošao cipelo, stavio pod glavu. Udri, spava. Došao iza slanik, od tada od Kisri, gdje je Omer? Po kućama, po Medini, po parlamentu, niđe Omera nije. Dok je jednoga tam pod drvetom, došao Omer, oči. Spava, pa kaže, halo, pa naši, kaže, telorantelji, sablje, ne smiješ maki. No, u nas kao je ovako spava i naš prisjednici. Da će, Omer, to što je sakrivan? Nikoga zakino, nisi nikom, nisi slago, nikom nisi oprečko, ništa. To će ti alam, što će ti telorantelj, nema potrebe. Pa, još ovaj ga opisuje u šijaru, u pjesni, on kad je došao, on je njega toliko fascinirao, on je o njemu pjesmu osmijekao. Kaže, mustagrikan finaumi, oj duboko zaspo, hrče, paš. Znaš, kad čovjek ono neće ga se bojiti, on spao ko onaj sa mobitelom. On paša, odmah cucu ducva. Omer spava, paša, zna, nikom nije kriv, nikom nije dužan. To je Allah mi najskuplje što moraš imati. Da hodaš po planeti, niđe se ničega, osim Allaha, što ne bojiš. Rahatluk. Isto tako, danas, Allah mi sve više. Ja sam sinoć jednoj braći rekao, neću reći o čemu se radi, da ne bi me to poslije pitanje pitali. Rekao, ja se, ko je to neko ko je nešto čito učio, rekao, ja po tom pitanju sam zbunjen danas. Danas kad je toliko izazova, toliko pritisaka, toliko razno raznih nekih stvari, veoma je teško, pogotovo u sredinu. Veoma teško.
veoma teško. Ili malo lijevo kaska, znate kad imaš ono auto, pa neđe, ili nosi lijevo ili desno. Ti non stop moraš volan držati na jednu stranu. Uvijek, paži, on kad nosi lijevo, ti non stop voziš, ali jedna ruka, uvijek treniraš, uvijek. E, tako je danas, teško, naš nekoga su mu gume, kako se to zove, izbalansiranje. Jes, danas je teško takvi način. Neđe mu jedan mu točak, vozi ga. Kaže Allah Đelešanuhu, in tetekullaha yaj'al lakum furqana. Ako se vi budete Allaha bojali, on će vam podariti da vi znate gdje je istina od neistine. Allaha mi to ti ne treba ništa skuplji. Kad se mnogi gube, samo ono što sam danas rekao, samo plaći. Allaha mi danas. Ja kad vidim ljudi, kakvi ljudi, jaki, gdje su otišli, ja sam kažem, ovi su bili bolji od mene 100 puta. Samo me može Allah spasiti. Samo plaći, samo moli Allah da te on spasi. In tettaqullaha yaj'al lakum furqana. Se budete Allaha bojali. Kad budu krizni momenti, on će ti podariti izlaz. Navešću jedan kratak primjer. Kad se desio najpoznatiji događaj sa potvorom Aiše radijallahu ta'ala anha. To je bio težak događaj. To je bio jedan veliki, historijski, težak događaj. Do te situacije je došlo da je Boži poslanik došao da razmišlja, da razvede Aišu. Sva Medina bruji. Aiša počinila blud. Poslanik, alejhi selam, voljena žena, Aiša, to je teško. I on je otišao kod Alije, radijallahu, savjetuje se poslanik, alejhi selatu vesselam. Kaže, šta da radim? Ali, a muško, džaba je, muškarci uvijek imaju svoju. Poslanić ga razvedi je, brate, ima Allah će ti dati druge žene. Ono što je šerijski dozvoljeno, razvedio žen drugu. Otišao kod Zejnebi. A Aiša i Zejneba su bile dva tabora poslanikovih žena. Dva tabora. Jedan vodi Aiša, jedan Zejneba. Znači, to je bila Zejnebina šta? Konkurentkinja. Ova imala svoju ekipu, ova imala svoju ekipu. Zaista to tako, znači u Siriji, životu, imaju dvije žene poslanike koje su bile jake ličnosti. Ostale žene su slijedile njih u mišljenju. Došao Boži poslanik kod Zejnebi i to je bila sad prilika šta? Da se riješi Aiši. Kaže, jesi li ikad išta ti primijetila? Ali kaže se, u hadiska je, ali je bila, kaže, žena saliha, čestita, dobra, bogobojazna. Kaže, Allah poslije, nisam nikad ništa primijetila. Pa je Allah sačuvao zbog njene bogobojaznosti. Jer pazite, kako su licemjeri pali na ispitu Aiši radi Allah ta'alana. Pa Allah sačuvao Zejnebu zbog njene bogobojaznosti. To je na izgled bila prilika. Ha, ovo je prilika da se riješim konkurentkinje Aiši. Ne, ne. Bogobojaznost je starija od svega. Pa je Allah sačuvao zbog toga. Tako da, ovo je veoma bitna stvar danas u ovim teškim, Allahom i svevišnjim. Mi sad kad bi sjedili, možda noćas ili sutra ponovimo onaj ders koji je nedavno bila tribina Potreba čovječanstva za islamom, pa da vidite vi samo dunjalučki gledano, ja sam pripremio malo te neke statistike, na kakvoj mi planeti živimo. A mi dosta puta nismo svjesni gdje mi živimo. A ono što mi vidimo, ono što mi znamo, to je samo možda 10% onoga što se nama valja iza zastora što mi ne znamo. I u tim momentima kriznim i teškim, samo ako te Allah ne bude čuvao. A čuvat će te ako ti budeš čuvao njegove granice. Ihfazillahe. Čuvaj Allaha, a ne možeš čuvat Allaha. Možeš čuvat njegove granice. Čuvaj Allaha, čuvaj njegove granice. Allah će te čuvat. Znaj za Allaha u blagostanju, znaće za tebe kad ti teško budi. I danas Allaha mi kad vidiš taj fesad, nemoral, ideologije, zovu svi kažu, svi su oni na istini. Vidjeli ste onoga što broji 9 muslimana? Samo je on na istini. I takvi je drugi koliko hoćete. Samo jedna istina. Kad se insanu počne zaista magla pred njim stvara, gdje? Allah će te čuvati zbog tvoje iskrenosti i zbog tvojeg takvaluka. Isto tako, završnica. Ne dunjalučka, završnica istinska pripada bogobojasnima. Kaže Allah dželešanuhu, wal aqibatu lil muttaqin. Mi nekad
dunjalu posmatramo usko. Allahova posmatranja i svatanja, znači koja mi trebali, su mnogo šira. Podama da neko bude, evo rečimo, ubijen na Allahom putu, to po nama nije dobra završnica. A to je najbolja završnica. Pogledaj danas, Allahom se svevišnjim kunim, ti danas ne znaš gdje će tvoje srce sutra osvanuti. Čovjek završio na Allahovom putu, a to je najbolja završnica. Zato onaj čovjek, onaj ashab, kada je Boži poslanik poslao ni 70 karija, pa ih zaustavili tamo u pustinji, pobili, onog jednog neprijatelj probao koplje, tom, do te mjere da mu je koplje izišlo na prsa. On se okrenuo i kaže, fuztu wa rabbil kaba. Tako mi gospodara Kjabi, ja sam pobjedio. Pa pobjedio, umru. Ma pobjedio što je očno sa dunjaluka, završio je svoj život kako treba, završio u pokornosti Allahu. Pa je završnica za mu'mine. Allah Žešan kaže, وَلْعَاقِبَتُ لِلْمُتَّقِينَ. Prava završnica, pravi pobjednicu, samo oni koji su bogobojazni. Isto tako, bogobojazan insan, rekli smo, prima savjet i bogobojazan insan, na njega ostavlja traga savjet, ostavlja traga vaz, ostavlja traga Kur'an. I znate onaj hadis, one trojice koji smo malo prije spomenuli. Jedan od njih trojice je bio koji čovjek kaže, imao sam jednu rodicu koju sam volio više nego ikog na planeti. Pa sam je pozvao na nemoral. Pa je odbila, četna žena. Pa su nastupile teške godine, pa žena nema, umire od glad, pa je došla tom rođaku i kaže, pozajmi mi novca. On kaže, ja ću samo pozajmiti novca pod uvjetom da dopustiš da imamo intimni kontakt. Potreba, umire žena, kaže, dobro. Kaže, taj čovjek, zbog tog njegovog slučaja se pećina pomjerila. Kaže, o gospodaru, pa kad sam legao sa njom, ko što muž legne sa ženom, rekla mi je, kaže, itatillah, boj se Allaha. Znaš da ovo radim pod prisilom. Samo jednu riječ mu rekla, boj se Allaha. Kaže, gospodaru, pa sam ostavio i nju i ostavio sam pare, a bila mi je najdraža na svijetu. Ako sam to uradio radi tebe, daj da se kamen pomjeri, pa se pećina pomjerila. Ali gledaj, jedna riječ. Ti dođeš čovjeku, psuje, vrijeđa, daje, ulemu. Brate, boj se Allah. Ovdje ušlo, ovdje izišlo. Senzori nema ih. Nisu ugrađeni uopšte. Voza stari model. Vjernik kaš, itaqillah, boj se, pozoveš se na Allaha. Boj se Allaha, šta mi radiš? Boj se Allaha. To je zadnje, kad čovjeku potrošiš sve, kad ti kaže boj se Allaha. I ako tu nestaniš, završeno. Nema više razgovora. Zato na bogobojazne ljude ostavlja traga vas. Ostavlja traga da se pozoveš na Allaha. I zadnja stvar, to je pravi parametar po kojem se ljudi razlikuju. Inne ekramekum inda Allahi etkakum. Kod Allaha su najbolji i najbogobojazniji. Ja sam o tome govorio. Koliko je naša vjera savršena, koliko je lijepa. Ti možeš biti ovdje u Švedskoj, možeš biti u nekoj Bosni, možeš biti da za tebe ne zna niko, ne znate niko, a da si kod Allaha, da si kod Allaha u odabranoj skupini. La ilaha illallah. Možda sad među nama neko sjedi, možda se daje, ja sam njih poselamio i naposelamio. A možda cijelu noć plači. Možda ga meleki cijeli dan spominju kod Allaha. Inne ekramekum inda Allahi etkakum. Ovo je jedan od glavnih faktora koji otvora nevjernicima srca za islam. Kad ti kažeš, slušaj, kod nas nema Arab, ne Arab, lijep, bijel, crn. Ti u Americi, u Australiji, u Bosni, ovdje, ondje, čista čulice, bilo šta. Ti možeš kod Allaha biti najvrijedniji. Allahu ekber. Čime? Zaista su najbogobojazniji. Ekramekum inda Allahi etkakum. Kod Allaha su najpriznatiji, najbogobojazniji. Pa ko hoće da sebi gradi rejting kod Allaha, samo bogobojaznost, samo te lijekove po 5 puta dnevno. Ne boj se, ne mreš pretjerati. Te lijekove po 5 puta, po 3 tablete gruha.
Ne, to ne mereš pretjerati. Šaku. Gdje se manifestuje taj takvaluk, da priđemo na kraju na desetak načina kako se ovi ibadeti mogu jačati. Ali gdje se manifestuje takvaluk? Pošto je takvaluk u grudima, Božji poslanik kaže da je u grudima. Takvaluk nije na jeziku. Takvaluk je u srcu. Pa gdje se manifestuje? Manifestuje se u samoći. Kad nas ne vidi niko osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Manifestuje se u porodici. Kada si ti tu nadmoćan, kad si ti tu nadređen, pa te žena i djeca ne smiju kazati kakav si, šta si i ko si. Ja kažem, ko hoće da glumi nekog mrgu, vjeruj, najbolje ti mjesto gdje ćeš glumi mrgu u kući. U smislu, otiđi, ženi, kaže, ženo, slobodno iziđi na ulicu, priča o meni, šta god o meni znaš. Koji? Ona tri fleka što idu, što se lijepe gume preko usta ženi. Šta znamo, šta zna naša žena o nama? Božji poslanik kaže, hajrukom, hajrukom ljehlikom, najbolji su, najbolji prema ženama. Hoće da nam se neđe dokazuje da si nabildan, da si ti mrga, evo ovdje paš, ovdje nam se dokazuje. Žene Božjeg poslanika nakon njegove smrti, ni jedna njegova žena, ni jednu riječ nije poslaniku progovorila negativno. Ni jedna žena, ni jednu riječ. Hoćeš da budeš praktikuj, kaj sunne, ja hoću sunne, to ću više žena. Aj paša, evo, okej, okay, Allah te nagradio. De ovo jedno, da ona nam ispriča o tebi, ko si, šta si. Zatrovo bi okean, ne Miljacku i Bosnu. Zatrovo bi okean. Hoćeš još jednu, da još jedna ima pričat o tebi. Dosta ti je bolan grijeha sa jednom i moli Allah da ti to oprosti. Pa gdje se manifestuje još takvaluk? Kada duša i prohtjevi zovnu. Dva najveća neprijatelja insanu su duša i prohtjevi. Pa kad duša zovne, kad prohtjevi zovnu, kad udari u glavu, tada dolazi do izražaja bogobojaznost. Čak toliko je takvaluk širok. Božji poslanik je jedne prilike ušao u jednu baštu. Pa ga je vidjela deva, la ilaha illallah, deva, pa je počela da plaće i da stenje, da ruči. Pa je došao Božji poslanik, stavio na nju ruku, pa je prestala plakati. Kaže Allah poslanik, ko je vlasnik ove devi? Pa je došao jedan ensarija, mladić, kaže, ja sam Allah poslaniče. Kaže, ovo je pojeto. Itaqilla, boj se Allaha u pogledu ove životinje. Boj se Allah u pogledu ove životinje koju ti Allah podario. Sad mi se, kaže, žala da je pretovaraš i da je gladno patiš. La ilaha illa. Da se naše žene i naša djeca požali poslaniku na nas. Šta mislite šta bi rekao za nas? Boj se Allah. Životinja ima pravo. Šta misliš kako ima pravo moja žena, tvoja žena ili kako ima muž pravo? Muž koji čitav život donosi. Žena koja čitav život kuha, koja odgaja i tako dalje. Allahov poslanik kad bi putovao onu dovu, vjerujem da i vi znate svi na pamet, zato što puno putujete za Bosnu. Šta kaže se onoj dovi za putovanje? Allahumma inna nes'eluke fi seferina hadha šta? El birra wa taqwa. Gospodaru, daj nam na ovom putu i dobročinstvo da činimo, ali daj nam takvaluka. Pa nam treba bogobojaznost i kad smo kod kući, i treba nam na putu, i kad smo sami, i kad smo u društvu, i kad smo u poroci, svugdje nam treba takvaluk i bogobojaznost. Zadnja stvar, i evo, inša Allah, nekako ćemo mi to zipovat, da stane u sahat i pet minuta. Kako jačati ovi srčani ibadete? Znači, danas smo pričali koliko je srce bitno, govorili smo sad o tri srčana ibadeta kao samo primjer. Sada, kako te ibadete jačati? Ok, primijetili smo, možda svako od sebe primijetio, možda sam slab, trebao bi malo dograđivati, trebao bi izgrađivati. Kako? Evo kako. Najbitnija stvar, definitivno najbitnija stvar, spoznaja Allaha. Jer mi se vezujemo za strah od Allaha, Allahov nadzor.
Cijelo vrijeme govorimo o Allahu. Pa te stvari ko ćemo jačati, kako ćemo jačati? Spoznaja Allaha kroz njegova imena i svojstva. Zato sam rekao, vjerujte, nemam nikakvog drugog razloga osim što vam želim hajr. Nabavite sebi knjigu od šeha Sanela Ramića. Allahova imena i svojstva. Dva toma. To je nakon Kur'ana, nakon sunneta Božijeg poslanika, najbitnija knjiga koju trebate imati u kući. Možda će neko reći, pretjeruješ, ne pretjerujem. Da vidite šta je ulema rekla, šta proizilazi iz Allahovih imena i svojstva. Pa smo rekli malo prije, Allah je šehid, svjedoči svemu. Allah je karib, blizu svemu. Allah je muhit, Allah sve prekriva i Allah sve obuhvata. To su imena od kojih srce da ti pukne. Allah je basir, vidi. Allah je semija, čuje. Da ti srce pukne, samo ako tu ispravno razumiješ i ako tu ispravno shvatiš. Nakon toga, što više dovi, ljudi, ovo je vrijeme dovi. Tako mi Allah, ovo je vrijeme kad nas može spasiti, na dunjanu samo dova. Samo dova, samo suze, samo plač, samo iskrenost prema Allahu. Što više Allahu pokažeš da si njega potreban, to je bolji. Što više plači, što više se vezuj za Allaha u ovim teškim vremenima. Poslanik je bio poslanik. Obećan mu džennet. Obećano mu najbolje i najveće mjesto u džennetu. Jedna od najčešćih dova, ne da je jednom u životu dovio. Najčešći ja mu kalbel qulubu wal absar thabbit qalbi ala din. Gospodaru, ti koji prevrćeš srca ljudi, moje srce učvrsti. Allah Žešanu kaže poslaniku, leu le en sebetnake, lekad kite, tarkenu ilihim, šejen, kalila. Poslaniće, da te mi nismo učvrstili. Allah govori poslaniku, poslaniće, da te mi nismo učvrstili. Malo je falilo da malo se nagneš i ti. La ilaha illallah. Poslanik koji je bio na sedmom nebu, razgovarao sa Allahom, vidio Džibrila, vidio džennet, vidio džehennem. Kaže mu Allah Đelešanu, malo je, kite. Kade je kid u arapskom znači malo fali. Malo je, kaže, falo da i ti se malo nagniš. Da te, kaže, mi nismo učvrstili. Samo se vezuj za Allah. Samo se vezuj, samo plači, samo dovi. Svaku seždu tako mi Allah. Toliko su teška vremena. Nisam bolji ni od koga. Wallahi, znam desetine, ako ne stotine momaka od 96. godine do sad koji su bili na ovakvim silama, sad i nima ničim. Samo dovite, samo plačite. Samo četkaj svoje srce svakim danom. Isto tako. Teme, rekao sam danas, ne znam sam spomenuo, knjiga od šeha Hajrudina, djela, zove se Djela srca. Veoma bitna. Nakon što čovjek pročita u knjigu da je šeha Sanela, ova knjiga je nešto fenomenalno. Djela srca. Čitati. Ne može čovjek nešto prakticirati ako to ne zna. Da bi znali opasnost širka, nifaka, koliko su bitna djela srca, moramo to naučiti. Pa čitati o toj tematici. Isto tako, rekli smo, neprestana muhaseba, neprestani samo odgoj, neprestano preispitivanje. Allah Žešanu kaže, ja i ledine amenu tekullahe wal tanzur nefsun ma kademet ligad. Bojte se Allaha, počinje ajca, bojte se Allaha i neka svako gleda šta je za sutra pripremio. Kaže imam Esadi, poznati mufesir ovog stoljeća, ovo je jedan od najsveobuhvatnijih ajeta koji poziva na samoobračun. Šta sam ja to pripremio za sutra? Koje djelo smijem se zakljest da iskreno radi Allaha? Koliko dovi, koliko sadaki, koliko namaza, koliko. Preispitivat se. To jača srce, jača čovjekova djela. Isto tako, strah od lošeg završetka. Rekli smo danas u prvom dersu, srce je to koji diktira tempo tvog života. Pa da se čovjek poboji da mu, ne daj Bože, nestane energije imanski pred kraj puta. Allahov poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu,
bit će ljudi među vama koji će raditi djela stanovnika dženneta. To može biti svako od nas. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira', dok između njega i dženneta ne bude podlaktica. U arapskom je podlaktica od vrha prsta do ovdje. Evo, ovoliko. Došao čovjek do dženneta. Kaže, pa će ga preteći njegova knjiga. Okrenut će se, kaže, pa će početi raditi djela stanovnika džehennema, će završiti u džehennemu. Pa da insan razmišlja o ovakvim ajetima, da se boji o ovakvim hadisima i ajetima, da se boji loših završetka. Ja sam našao u vjerodostojnim knjigama historije, iako ovu priču ne volim pričati, ali čuo sam i od nekih uvaženih daija koji spominju, pa može spominjati samo kao ibret. Da su jedne prilike muslimani krenuli u borbu. Pa su prolazili pored jedne tvrđave u kojoj su bili ljudi nemuslimani koji su živjeli u muslimanskoj državi. Pa je čovjek koji je bio hafiz Kur'ana i krenuo u borbu, spreman da dadne život. Pogledao je na toj tvrđavi jednu ženu i gotovo, matirala ga odmah. Pa je rekao, ja volio da te oženim. Kaže, može, ekstra, uopšte, svaka čast. Samo kad ima jedan uvjet, da ostaviš islam. Pa je čovjek zbog jednog pogleda ostavio islam. Pa kad su se vraćali iz borbe, kad su ga vidjeli, kaže, šta je o Allahu radio s tobom, bolan, bio si hafiz Kur'ana, zaboravio sam, kaže, cijeli Kur'an osim ajeta, rubema je vodu ledine keferu leukanu muslimin. Zažali će nevjernici na sudnjem danu što nisu bili muslimani. Pa da insan se boji ovoga. Pa čovjek krenuo na najbolje djelo, ode u borbu. Hafiz Kur'ana. Jedan pogled ga srušio. Loša završnica. Znači nije poenta trčat maraton i doći pred cilj i let spavat. Poenta je taj maraton istrčati, protrčat kroz cilj. Hato Allah Đeršanu kaže poslaniku wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin, Allaha obožavaj sve dok ti smrt dođe. Poslanik do smrti, nema stajanja. Pa su određene sekte ovaj ajet pogrešno shvatile, kaže možeš doći do jekina i više ne klanjaš, ne postiš, ne trebaš više ništa raditi. Ovaj ajet po konsenzusu učenjaka je wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin, Allaha obožavaj dok ti dođe jekin, dok ti dođe smrt, po konsenzusu mu fesira. Oni kažu, ibadetiš i onda dođeš na nivo, na jekinu si, više ne klanjaš, ne postiš, samo čibuk, samo lulu i duduješ tamo, protuviš da ti ne dimi u kući, da je mora žena kreći često i samo sjediš i čosaš, uživaš. Ne klanjaš, ne postiš. Poslanik bio najbolji rob na planeti, po cijelu noć klanju. Kao ja sam dostigao jekin, ja više ne treba. Ja kad išao sad u Meku dole klanju, tavafio sam i ovaj sad ja došao. I ljudi okolo, bau, daj da te dotakni. Jo, dirno sam. Sveca. Dostigo je jakin, kaj taj više ne posti. Taj ne klanje. Jarab. Šta more da lalet učiniti od ljudi? Pa se čuvati loše završnice. Bojati se loše završnice. Šta da ja budem od onih koji će trčati do cilja, maraton, i da pokleknim tu? Šta ako ja budem od njih? Pripremat se na vrijeme bildat, na vrijeme pripremat da protrčiš. Isto tako, kako jačati ova djela, o tome ćemo govoriti najvjerojatnije ili noćas, treći ders ili sutra, čuvati se grijeha. Grijesi, braćo moja draga, oni čovjeka prikivaju ga za zemlju. To je došlo u vjerodostojnom hadisu, kaže Allahu poslanik, kad čovjek stani u namaz, na njega se donesu njegovi grijesi. Pa kad god učini seždu i ruku, grijesi sa njega spadaju. Pa grijesi čovjeka za zemlju lijepi. Rekao sam danas, Allahu poslanik, srce puno grijeha poredi sa čašom prevrnutom. Ne može u nju ništa ući. Pa se čuvati grijeha, a o tome ćemo inšallah govoriti jedno posebno predavanje. Isto tako, pogledajte na dunjalu, hoćeš da završiš fakultet, hoćeš da naučiš voziti auto, hoćeš da naučiš programirat, ništa nije lako. Tako nemoj da mislite, hrvati se sa svojim srcem je nešto najteži. Bilo je selefa koji su govorili, nikako ne mogu srce da ukrotim. Danas, kaže, mislim da sam ga pobjedio, sutra mi već pobjeglo.
Pa hrvati se sa srcem, nije lako. Da ne pomisli čovjek, danas, jel, Allah, gospodar, oprosti mi, olakša mi, do sudnjeg dana si riješio sebe. Danas misliš da si u ihlasu, sutra već kontaš imali rijaluka ili nima. Šetan Božji poslanik kaže, kada je ona dvojica sahaba vidjeli Božjeg poslanika, hadis u Buhari i Muslimu, kako šeta sa svojom suprugom, Safijom, pa kaže Allah poslanik, inneha le Safija, ovo je moja žena Safija, da ne bi šta pomislili, ni ne daj Bože, noć. Kaže Allah poslanik, šta ćemo pomisliti, pa ti s kim ćeš, ovo sa suprugom. Kaže, doista šetan kola kroz insana sa njegovom krvlju. Šetan kola kroz insana sa krvlju. Danas možda ga pobjediš, sutra on tebe pobjedi. Pa mora insan svaki dan, svaku noć, svaki sabah, svaku seđdu samo plakat. Samo molit. Da ustraji, da pobjedi ovaj dunjalučki ispit. Isto tako, pazite se s kime se insan druži. Družiš se sa ljudima gdje vidiš, od njih iziđeš, vidiš da si se zadimio od grijeha. Previše šalije, previše grijeha, previše stvari koje te se ne tiču. Bježi iz tog društva. To pocrnjuje tvoje srce. Imaš ljudi, to 24 sata, sve, samo je zeza. 24 sata na grupama. Samo šala, samo zeza. Smije prekojeno, umrtvuje usko srce. Ok, niko nije rekao budi ko Buda statualna, sam šuti. Nasmiješi se, ok, poigraj se, ok, uživaj, ok, otiđi na bazin, otiđi na trčanje, kupi sebi original trenerku, sve ok, ali u granicama. Da budeš 24 sata, samo zeza, samo šala, samo ovo, samo ono. Pa da insan pazi na društvo. Jednog da imaš insana koji će treći, brate, hajde zajedno čitamo Kur'an, hajde poslušamo predavanje, hajmo na negdje na druženje, hajmo posjetiti nekog bolesnika, hajmo pokrenuti neku akciju. Valaj ti taj bolji nego da imaš oni virtuelni 1000 u nekoj grupi koji te po cijeli dan samo zezaju, ako nećeš ne uzbila od njih vidjeti grijeh i haram, nećeš nešto naučiti koristiti. Ovaj ti jedan bolji. Pa se insan paziti s kime se druži. Isto tako, sjećanje na ahiret, sjećanje na smrt, prisjećanje na džennet, prisjećanje na džehennem. Braću moja draga, ja znam nekad ima ljudi, mene kritikuju često, ja imam jesam problem, ja sam bio u mladosti čuvao krave, pa čovjeka čuva krave, moraš ti galant, ne mere perava daleko, ne čuje, ne mereš uvijek tiho pričati. Ali vjerujte da nekad insan mora galant kad priča. Poslanik Ali Selatu Selam je bio poslanik. Poslanik je bio poslanik. Savršen u svemu, ali opet kad bi se popeo na minber, toliko kad bi spominjao vatru, kaže, čuo bi ga čovjek tamo na pijaci. Upozoravam vas vatrom. Treba čovjek nekad poslušati predavanje i o vatri. Da se malo pripadni. Treba. Allaha mi treba. Da to ne treba, ne bi Allah malo u Kur'anu, svaka stranca, Kur'an govori o džehennemu. Patnja džehennemu. Zašto? Da te zastraši, brate. Ne mere insana neka zastraši ništa osim vatra. Brate, džehennem je 70 puta teži od dunjalučke vatri. Jesi spreman? Ako spreman, bujrum. Dženecko uživanje. Hoćeš uživanje, Boga mi, na dunjalku, pogledajte evo ovdje u Švedsku, hoćeš kupi stan. Koliko hrmbačiš, koliko pršljenova dadniš, koliko smo mi pršljenova dali za džennet? Ništa. Ljudi, džennet je skup. Nemoj da mislite, ne možeš ovdje kupiti 20 kvadrata, radiš čitav život i opet uzmeš kredit da bi kupio. Ko hoće dvorac u džennetu? Mislite, lako kupiti? Nije tako mi Allaha. Jedan od hiljadu idu u džennet. Nije lako. Pa sjećanje na ahire, sjećanje na džennet, sjećanje na džehennem, sjećanje na smrt, sjećanje na kabur. Sve te stvari jačaju srce. I na kraju, rekli smo, naš najveći neprijatelj je šeitan. Učenjaci pišu knjige, imam Ibn al-Qayyim, ima knjige koje piši kako šeitan zavodi ljude. Šta mi znamo kako šeitan zavodi ljude? Ne znamo ništa. Vjerujte, šeitan se danas ismijaje sa čovječanstvom. Danas šetan zavodi čovječanstvo ko nikad u historiji.
Uzmite tamo šta ulema navodi načine i metode koji nam je otkrio uzvišeni Allah kroz Kur'an i sunnet Božijeg poslanika kako šetan zavodi ljude. Zar nije jedan od načina da šetan ljudima uljepša grijehe? Danas vidiš čovjeka radi grijeh. Ne možda vjeruješ da čovjek taj radi grijeh, ali imaju to toliko uljepšano. Uno je čovjek alkohol. Kaj je dobra, ljuta. Ako je dobro, što se stresaš? Ali njemu toliko to šetan uljepšao da kad je ljuta, kad grize, kad se mora streš, čita, tada je dobra. Šta je šetan od njega uradio? Kad popije šerbe, ništa, to mu nije fino. Senzori su mu crkli, nema u njega ništa. Na duhanu, šta kod vas ovdje u Švedskoj piši? Duhan ubija. Nije rekao, duhan šteti, duhan trudnic. Ne, duhan ubija. Najgora riječ koja postoji, ubija. Nešto, daj ti me. Nek oči vide kud im ide. Pa ga protiraje kroz uši, kroz nos, ispod pazuha, kroz nogavice. Nekuda mu ne izlazi. Ja rab. Ja rab. Čovjek piše, ubija, zombi, ubija. Odeš u provaliju, zombi. Daj. Ja rab, šta je šetan uljepšao? Ljudi zasnovali milijarde dobit, a kad imadim ovaj ders pa ću vam čitat, milijarde se obrću na duhanu koji tebe jede, jede te bolan, šteti ti, šteti ti, i ti daješ pare da sam sebe ubijaš. Allah mi smo hipnotisan, čovječanstvo je hipnotisano ba ljudi, jesu Allah mi svevišnji. Mi smo ko zombi, držimo se, samo idemo čovjek, ne pita niko gdje je, ništa, ne vidimo. Čovjek napisao, ubija. Pišiš ti, Minsko polje. Ma daj, dječo, ja za pet zaminu. Ma ne, ma pusti mene, ba pusti. Vidiš Minsko polje, o, bježi, ne mereš ga ufati, čovječe. Brži od onoga, kak se zove onaj što je držao rekord, Usain Bolt. Prosti go bi on Bolt da mrkneš Minsko polje. Piše, ubija mina, čovječe, na cigarama. Zombi, Allaha mi... Nema, bolan, hipnotisan. Allah mi hipnotisan. Ja, rab, šta je to? A šeitanov način zavođenja ljudi. Uljepšo ljudima grijehe. Pa su šeitanski... Koliko je ljudi i šeitan zaveo na jedan način? Odgađanje grijeha, odgađanje teube. To je šeitanski način. Ljudi ne znaju da je to metoda. Kaže čovjek, posluša ders tamo, Safeta, Hajrudina, Ahmetika, ja bi se pokaju. Kao imam še, dospač, kako ne, šta trebaš se pokaju, puno si grijeha. Ali znaš kaj sam, nemoj sam noćas. Pa je normal, kao nisam planirao noćas, ću... Pod ruku idemo mi, ti si moj, završ, dok rekeš neću noćas. On odmah kaj, elhamd, ovaj je moj, sa mnom je, ovaj je moj partij. Šitan te neće reći, nemoj da se pokaju, ne, ne, hoćeš kao od svog, znaš da si pun grijeha, pa šta, stvarno trebaš. Jest, vjeruj mi. Sunka, nemoj odmah. Izađeš na cestu, naiđe neki pjan, zvizne te, odletiš na šafršajbu, 3 metra spadneš, razbiješ glavu i šetan kaže, evo ga, ovo je onaj moj, završili smo, idemo na drugog. Samo nemoj odmah. Kaj trebaš nađić, ma kaj ideš na svakako, gdje neš iš na, imam kaj nijet, sve, ali kaj dok ja dođem do 85, u njemu tek sad 45. I još tada nađi. Paša moj, moraš umrt milijun puta do tada, ali njega šetan tako umri. I on ubijeđen šta priča. Kako da ostarim, ja ću nađi, to je to. Ono, još godinu, dvije, tri, malo klanjam. Jer njemu je problem valja, njemu je to opterećenje. Imate ljudi kad kažeš 5 puta dnevno klanjam. 5 puta, ja rab, hajde jednom. 5 puta klanjam, to je nemoj. Ima liko da klanja redovno 5 puta. Toliko njih šetan, toliko njih... Treba džuskat, sahat, vremena skakat, uff, ma malo mu onaj disco džej prekini, halo ba šta je, daj nastavi da vrtimo. Treba se bos gore na Čevljanovića, ovdje se on gore se bode po cijeli dan. Treba buljt u utakmicu, sahat i po, ma to prošlo, ej proj, ne uspiješ je dat gol. 90 minuta, ništa. Haj, 90 minuta danas da, sve namaze kad bi 90 minuta bili. Allaha mi bi, meleci bi se, da Allah oprosti, ne smije zaklijest, ali Boži poslanik kaže ashabima, kad biste vi bili kakvi ste kod mene, meleci bi se sa vama rukovali. Kad bi mi 90 minuta dnevno ibadetili, ja ne znam, ali meleci bi se s nama rukovali. Ali utakmica, ma ne, kad zombi nju počne gledati, ma nema paša, on ne gasi se. A šta je tu? Allaha mi, šeitan si igra sa nama.
Allah mi šeitan se igra sa mnom. Molim Allah da što nas učesti na putu istini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da bude milosti na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas, naše porodce, sačuva od smutnje koje su javne i tajne. Na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah.